Samo s ove strane, eto. Može malo ovdje. Evo, jedan predivan dan. I vremenski, naravno, i za Republiku Srpsku. Izbori se dešavaju, narod će svojim izlaskom ovdje se opredijeliti kome će dati povjerenje i kome će dati svoju podršku za upravljanje Republikom Srpskom u narednim 4 godine. Važno je da ovaj dan prođe u jednom miru, u dostojanstvu, da na kraju tog dana se, naravno, sve ono što je u kutijama prebroji i utvrdi narodna i nacionalna volja i na taj način formiraju brzo institucije Republike Srpske, prije svega Skupština, Vlada, naravno predsjednik inauguriše, a nakon toga naravno informiraju organi Bosne i Hercegovine. U svakom slučaju očekujem da će ovi izbori potvrditi stabilnost Republike Srpske, da će ona u naredne 4 godine obezbediti svoju stabilnost, potpuno institucionalno prije svega, a onda naravno i rast ekonomije i sve ono što je neophodno i u šta narod, glasajući danas, najviše vjeruje, a to je stabilna Republika Srpska, njen prosperitet i njen ekonomski razvoj. Želim da se zahvalim svima koji ovaj dan smatraju važnim danom za Republiku Srpsku i koji će svoju građansku dušnost ispuniti na način da glasaju, naravno, danas. Kako rezultate očekujete? Ali to nije kršenje čudnje. Pa tek ćemo večeras puštati. U Srbiji neće biti. A da me ne isfolirate, pa pusti se prije. Mi plaćamo penale. A ako je to, onda očekujem veliku pobjedu SNSD-a svoju za predsjednika Republike, očekujem pobjedu Željke Cvijanović, očekujem gotovo blizu apsolutnu pobjedu SNSD-a.